Iako u Bosni i Hercegovini postoji dobra zakonska regulativa, sloboda medija je i dalje ograničena, a položaj novinara u oba entiteta težak, ocjenjuju medijski radnici. Kod nas je u Bosni i Hercegovini prošle godine prema našim podacima znatno porastao broj prijetnji prema novinarima, a s druge strane samo 1/3 tih prijetnji bude procesuirana pred sudovima. Istovremeno porastao je broj tužbi za klevetu na preko 280 samo u prošloj godini i ono što je izuzetno zabrinjavajuće da svaki četvrti stanovnik građanin Bosni i Hercegovine smatra da je opravdano tući novinare. Na slobodu medija i uslove rada novinara direktno ili indirektno utiču predstavnici vlasti koji nerijetko ne biraju sredstva da dođu do svojih ciljeva. Sloboda medija je sloboda za novinare da izvještavaju na način koji oni žele. Ako se slaže taj način sa vlastodržcima, onda je prihvatljivo. Kogod kritički promišlja, kogod postavlja uslovno rečeno nezgodna pitanja koja se sviđaju vlastodržcima, on je pod udarom tih istih predstavnika vlasti. Pandemija koronavirusa dodatno je uticala na ograničenje medijskih sloboda. Svi gledaju da smanje troškove, da uštede i pandemija svakako negativno utiče na sve one naše probleme koje smo i ranije imali. Nerijetko su i građani, poput pristalica Pokreta Pravda za Davida, nezadovoljni izvještavanjem pojedinih medija, zbog čega su protestovali ispred zgrade entitetske televizije. Grupa Pravda za Davida se ne bori ni protiv radio televizije Republike Srpske, ni protiv policije Republike Srpske. Nama treba jaka i snažna i objektivna i nepristrasna i televizija, ali i policija. Danas to nije tako zbog nečasnog rukovodstva. Povodom Dana slobode medija, brojni domaći i međunarodni zvaničnici su pozvali javnost na podizanje svijesti o važnosti medijskih sloboda za razvoj cjelokupnog društva. Za Glas Amerike iz Banja Luke, Dragan Stegić.